Ovo nije rat na nacionalnoj osnovi. Ovo je rat isključivo oni ekstremisti koje su armija organizovala i organizovano potpomaže snabdijevajući svim mogućim razornim sredstvima, ne prezajući od uništavanja svih dobara, gradova, naroda, ubijanja djece, znači vrše zločin na očigled cijelog svijeta. Mi smo stvorili ovaj otpor ovdje u gradu Sarajevu, ne na nacionalnoj bazi. To je pogrešna politika, to je pogrešna politika onih koji tvrde da je to međunacionalni rat. Ne, to je rat ekstremista i armije na jednoj strani i svi drugi nacionalnosti na drugoj strani. Svakom Sarajli koji je preživio ratne strahote 90-ih godina, kada se spomene izrada primitivnog naoružanja od vodovodnih cijevi, prvi na um padne Nusret Šišić, zvani Dedo. Znaju Sarajlije šta je Dedo učinio i 17. aprila 92. godine, kada je sa svojom jedinicom ušao u prostorije Prijetisa i izvukao nekoliko stotina granata i ručnih bacača. Znaju i svi oni koji su makar jednom zakoračili u zgradu predsjedništva šta je Dedo uradio za tu zgradu 2. maja 92. druge godine, utrčavši u nju gotovo prazno sa izuzetkom generala Jovana Divjaka i Stjepana Šibera. Dedo je rođen 1934. godine. Obzirom da je bio najstariji u svojoj jedinici, dobio je nadimak Dedo. Ipak, mladići u patikama koji su ratovali rame uz rame sa njim, prozvaše ga neustrašivi mladić hrabrog srca. Dedo je to zbilja i bio. U januaru 1992. godine, zajedno sa Eminom Švrakićem i drugim članovima udruženja Bosna i Zelene beretke, organizuje odbranu Sarajeva. Neustrašivi ratnik je već u prvim ratnim danima dobio epitet simbola otpora, ali čin kojim će definitivno ući u legendu je onaj kada je od vodovodne cijevi napravio minobacač. Nakon što su iznijeli veću količinu granata iz Prijetisa, shvatili su da ih nemaju sa čime ispaljivati. Obzirom da je Dedo bio svestran, naredio je da mu se donese vodovodna cijev kroz koju može proći granata. Tako je nastao minobacač, čuvena rora koja je odmah uvedena u upotrebu. Početkom ratnih dešavanja u aprilu 92. godine osujetio je sa svojom grupom upad srpske vojske u sam grad, tako što je lično minirao tunel na Darivi i sve prilazne puteve. Sarajlije ga pamti kao prvog pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine koji je bombardovao agresorske vojnike po brdima iz svoje čuvene rore. Među borcima je ostao upamćen kao veliki šaljivđija i pojam motivacije. Jedne prilike, kada je Majo Dizdar upitao njegove saborce ko je Dedo, dobio je odgovor u srdačan osmijeh: ma Dedo je Dedo, jel dosta? Za Dedu se veže i nekoliko zanimljivih anegdota nakon rata. Obzirom da je posjedovao Golfa dvojku, Ministarstvo za boračka pitanja ga je zamolila da im posudi na 7 dana. Međutim, počeli su lagati kada su trebali vratiti. Obzirom da nikada nije trpio nepravdu, Dedo je uzeo pušku, otišao pred ministarstvo i pitao kada će mu vratiti auto. Nakon što je dobio odgovor da će mu ubrzo biti vraćen, izrešetao je vlastiti automobil i rekao da mu ga sada ne moraju vraćati uopšte. Bio je i jedan od prvih dobitnika Zlatnog ljiljana, kojeg je dobio 7. augusta 1992. godine, ali zbog komplikacija i neprolaska kroz službeni list, on mu je dodijeljen tek 29. maja 1996. godine i to u vrijeme kada je bio smješten u bolnici radi teške bolesti. Obzirom da je kao pripadnik interventne jedinice u ratu dva puta bio ranjavan, u glavu i u vrat, u tijelu su mu ostali brojni geleri. Krajem rata Dedo se teško razbolio, pa su mu ljekari savjetovali da lijek pronađe vani. Njegovi najbliži saborci su se brzo angažovali i Dedo je upućen u inostranstvo na liječenje. Ipak, kada se želio vratiti nazad u domovinu, za njegov povratak nije bilo novca. Od države je traženo da izdvoji novčana sredstva za njegov povratak. Tadašnji borački ministar Izet Žigić nije učinio gotovo ništa za njegov povratak, što je dodatno narušilo Dedino zdravlje. Na kraju se ipak vratio u svoje Sarajevo, nakon čega je smješten u bolnicu. Zadnji dane života tražio je da uz njega budu njegovi najbliži, naročito njegove kćerke koje su živjele u Njemačkoj.
U utorak navečer 4. juna 1996. godine je rekao: "Ja ću sutra biti car." Rodbina je znala na šta misli. U srijedu ujutro 5. juna 1996. godine u 62. godini života na ahiret je preselila legenda Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Njegova supruga Muzafera je 2011. godine rekla: "Drago mi je što nije dočekao da živi u ovakvoj državi jer bi crkao od tuge." Danas jedna ulica u Sarajevu nosi ime po njemu. Iako je dobitnik brojnih ratnih odlikovanja, izbačen je sa spiska pokretača otpora od strane Komisije vlade Federacije Bosne i Hercegovine.